Poljoprivreda, srž uspešnih prekograničnih projekata. Realizacija ovog značajnog IPA Interreg prekograničnog programa bazirao se na partnerstvu relevantnih učesnika iz Srbije i Mađarske sa zajedničkim ciljem unapređenja poljoprivrede, ali i podsticanja inovativnosti u ruralnim područjima Vojvodine i Mađarske županije Čongrad. U prethodna 24 meseca u saradnji sa partnerima postigli smo pozitivne rezultate zahvaljujući dobro isplaniranom i usaglašenom zajedničkom radu. U ovom periodu su bile organizovane edukacije na temu alternativnih biljaka u Senti i Novom Sadu, zatim simpozijum i radionice sa mladim istraživačima, kao i studijske posete za predstavnike MSP poljoprivredne i prehrambene industrije u prekograničnoj oblasti. Takođe, promovisali smo i novi model poljoprivrednog poslovanja kroz izradu biznis planova i nametnuli ideju na koji način mali poljoprivredni proizvođači mogu da unaprede svoje poslovanje kroz uzgoj alternativnih biljaka koje su bile fokus ovog projekta i na koji način bi mogli da doprinesu poboljšanju svog domaćeg budžeta kroz nekoliko modela uzgoja biljaka. Obuke koje su održane na nekoliko lokacija od polovine 2019. godine na teritoriji Vojvodine i susedne Mađarske bile su najbolje mesto za transfer znanja, ali i razmenu iskustava među učesnicima. Veliki udeo su dali naučni radnici, ali i praktičari sa obe strane granice, što je rezultiralo ponovnim razmišljanjem o uzgoju nekoliko biljnih vrsta koje su imale značajnu ulogu u razvoju poljoprivrede regiona u prošlosti, ali i potencijal koje imaju biljke koje se nisu uzgajale na ovim prostorima. Reč je o spelti, heljdi, tritikaleu, konoplji, sirku, batatu i crvenoj paprici. Uspešna radionica održana je u Senti, gde je bio prisutan veliki broj učesnika. Oni su pokazali interesovanje za proizvodnju sirka, spelte i konoplje, naročito u Vojvodini, dok su poljoprivrednici iz Mađarske fokusirani uglavnom na setvu slatke paprike i sadnju slatkog krompira batata.
Takođe, obuke su održane i na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, čiji je glavni koordinator bila profesor Dragana Latković. U fokusu projekta Kornukopija su alternativne biljne vrste i njihova afirmacija i potencijal u smislu obilja proizvoda koje je moguće dobiti od njih na manjim površinama zasada. Cilj nam je da zajedno sa partnerima iz Mađarske realizujemo kontakte sa privrednicima obe zemlje i na taj način još više osnažimo projekat, naglašava dr. Latković. Poseban pristup afirmaciji ovih biljnih vrsta, koje još mnogi nazivaju draguljima na njivama, je kroz novonastale klimatske promene uz napomenu da Mađarska i Srbija imaju gotovo identične uslove za uzgoj. Da se projektom postižu dobri efekti potvrđuju i primjeri uvećanja površina pod nekim od alternativnih biljaka. Potvrda tome jeste spelta i pšenica koja je prema kazivanju naučnih radnika učesnika projekta zasijana na oko 240 hektara za 80 hektara više nego prethodnih godina. Uvećane su i površine pod konopljom, biljkom koja nas je hranila i oblačila u ne tako davnoj prošlosti. Njen povratak očit je na vojvođanskim poljima, a jedan od razloga je i činjenica što su ulaganja u alternativne biljke manja, jer je i upotreba hemikalija, to jest sredstava za zaštitu kao i mineralnih hraniva, manja nego u slučaju uzgoja klasičnih ratarskih useva. Katalin Ač iz mađarskog grada Segedina, koja je jedan od inicijatora praktičnog primjerka kuvara, svojevrsne knjige recepata namenjene domaćicama i svima onima na čijem se jelovniku mogu naći spelta, heljda, crvena paprika, slatki krompir u vidu slanih i slatkih jela. Obzirom da poljoprivreda predstavlja jednu od vodećih privrednih, time i ekonomskih grana područja u kom živimo, mislim da je veoma značajno što smo projektom prekogranične saradnje između dva suseda Mađarske i Srbije postigli osnaživanje preduzetničkog duha svih onih koji imaju želju da profit pronađu mimo uzgoja klasičnih ratarskih useva. Aktivnosti koje se realizuju do kraja projekta, a koje imaju za cilj da osiguraju održivost projekta, ali i mogućnost za unapređenje postojećeg znanja kod korisnika koji su učestvovali na obukama ili studijskim posetama, jesu biznis planovi. Korisnici koji imaju ideju i žele da se aktivno bave uzgojem ovih biljaka će pomoću ovih planova moći da provere na koji način, sa kakvim troškovima i isplativošću mogu da računaju ako krenu u uzgoj ovih biljaka. Kao dodatni vid podrške imaće na raspolaganju i online kurseve pomoću kojih će moći da dobiju dodatne informacije vezane za uzgoj alternativnih biljaka, ali i na koji način đubriti i zaštititi ove useve. Pored ovoga će biti na raspolaganju mobilna aplikacija koja će se koristiti kao dodatni vid podrške i koja će biti namenjena pre svega mlađoj populaciji poljoprivrednih proizvođača i prerađivača. Sav dodatni sadržaj će biti raspoloživ na web stranici projekta kornokopija.eu.org. Partneri projekta Kornukopija jesu
Nacionalni centar za istraživanje i inovacije u poljoprivredi NAIC kao vodeći partner, inovativna neprofitna fondacija za agrobioteh razvoj biznisa Lavina, neprofitno DOO za istraživanje žitarica Gabona Kutato iz Mađarske, Fond Evropski poslovi AP Vojvodine, Udruženje Baštovana Senta, Univerzitet u Novom Sadu, Poljoprivredni fakultet iz Srbije. Vrednost projekta prekogranične saradnje kornukopija je 352.798,57 evra. Projekat je započeo 1. aprila 2018. godine, a završava se 31. marta 2020. godine. Evropska unija je finansirala 85% ukupne vrednosti projekta.